I kogod je radi moga imena ostavio kuće ili braću ili sestre ili oca ili majku ili decu ili njive, dobit će 100struko više i nasledit će večni život. Zato im on ponovo reče: istinu vam kažem, ja sam vrata ovcama. Svi koji su došli pre mene, lopovi su i razbojnici, ali ih ovce nisu slušale. Ja sam vrata. Ko kroz mene uđe, bit će spasen. Ulazit će i izlaziti i nalaziti ispašu. Lopov dolazi samo da ukrade, zakolje i upropasti. Ja sam došao da imaju život i da ga imaju u izobilju. Ostanite u meni i ja ću u vama. Kao što loza ne može da donese rod sama od sebe ako ne ostane na čokotu, ne možete ni vi ako ne ostanete u meni. Ja sam čokot, a vi loze. Ko ostaje u meni i ja u njemu, mnogo roda donosi, jer bez mene ne možete ništa. Još bih mnogo toga imao da vam kažem, ali to sada ne biste mogli da podnesete. Ali kada dođe on, duh istine, uputit će vas u svu istinu. On neće govoriti sam od sebe, nego će govoriti ono što čuje i najaviti vam ono što dolazi. Smatrajte čistom radošću, braćo moja, kad god se suočite sa raznim iskušenjima, znajući da provera vaše vere razvija istrajnost, a istrajnost neka dovrši delo, da budete savršeni i potpuni, bez ikakvog nedostatka. Svi mi mnogo grešimo, a ko ne greši u onom što govori, taj je savršen čovek, sposoban da zauzda i celo telo. A onome koji može da vas sačuva od pada i da vas bez mane u velikoj radosti postavi pred svoju slavu, jedinome Bogu, našem Spasitelju, slava, veličanstvo, moć i vlast, kroz našega Gospoda Isusa Hrista, pre svakog vremena i sada i doveka. Amin. A Bog nade neka vas ispuni svakom radošću i mirom u veri, da silom Svetoga Duha imate nade u izobilju. Uveren sam, braćo moja, da ste i vi sami puni dobrote, ispunjeni svakim znanjem i sposobni da jedan drugoga urazumljujete. Uvek zahvaljujem svome Bogu za vas, za njegovu milost koja vam je data u Hristu Isusu, što ste se u njemu u svemu obogatili, u svakoj reči i svakom znanju. Pošto se svedočanstvo o Hristu učvrstilo među vama, ne oskudevate ni u jednom milosnom daru dok željno iščekujete otkrivenje našega Gospoda Isusa Hrista. On će vas do kraja učvršćivati, da budete besprekorni na dan našega Gospoda Isusa Hrista. Veran je Bog koji vas je pozvao u zajednicu svoga Sina, Isusa Hrista, našega Gospoda. Jer sada gledamo kao u ogledalu, nejasno, a tada ćemo licem u lice. Sada saznajem delimično, a tada ću spoznati potpuno, kao što sam i sam spoznat. Sada ostaju vera, nada i ljubav, to troje, a najveća među njima je ljubav. Iako živimo u telu, mi se ne borimo kako telo hoće, jer oružje našeg vojevanja nije telesno, nego božanski silno u razaranju utvrđenja. Mi razaramo mudrovanja i svaku oholost koja se diže protiv spoznanja Boga i zarobljavamo svaku misao da bude poslušna Hristu. I spremni smo da kaznimo svaku neposlušnost kada vaša poslušnost bude potpuna.
Blagosloven Bog i Otac našega Gospoda Isusa Hrista, koji nas je na nebesima blagoslovio svakim duhovnim blagoslovom u Hristu. U njemu imamo otkupljenje njegovom krvlju, oproštenje prestupa po bogatstvu njegove milosti, koju je na nas obilno izlio sa svom mudrošću i umnošću. Zato i ja, otkad sam čuo za vašu veru u Gospodu Isusu i za vašu ljubav prema svima svetima, ne prestajem da zahvaljujem za vas i da vas pominjem u svojim molitvama. Molim se da vam Bog našega Gospoda Isusa Hrista, Otac slave, da duha mudrosti i otkrivenja, da ga upoznate, da vam prosvetli oči srca, da saznate kakva je nada na koju vas je pozvao, koliko je bogatstvo njegovog slavnog nasledstva među svetima i kolika je njegova neuporedivo velika sila za nas koji verujemo. Ta sila je srazmerna delovanju njegove silne snage koju je na delu pokazao na Hristu kad ga je vaskrsao iz mrtvih i posadio sebi s desna na nebesima iznad svakog poglavarstva i vlasti, sile i gospodstva i iznad svakog imena koje se može dati, ne samo na ovome svetu, nego i u budućem. I sve je podčinio pod njegove noge i postavio ga nad svime da bude glava crkvi, koje je njegovo telo, punoća onoga koji ispunjava sve u svemu. Radi toga savijam svoja kolena pred Ocem, od koga dolazi ime cele njegove porodice na nebu i na zemlji, da po bogatstvu svoje slave svojim duhom osnaži vaše unutrašnje biće, da se Hristos, kroz veru, nastani u vašem srcu, da u ljubavi ukorenjeni i utemeljeni budete u stanju sa svima svetima da shvatite kolika je širina i dužina i visina i dubina Hristove ljubavi, da spoznate da ona prevazilazi svako znanje, da se ispunite do sve Božje punoće. A onome koji svojom silom koja u nama deluje može da učini neuporedivo mnogo više nego što smo mi u stanju da zamolimo ili da pomislimo. Njemu slava u crkvi i u Hristu Isusu kroz sva pokolenja doveka. Amin. Preklinjem vas, dakle, ja, sužanju Gospodu, da živite dostojno poziva kojim ste pozvani. Sa svom poniznošću i krotkošću strpljivo podnosite jedan drugoga u ljubavi. On je dao jedne za apostole, a druge za proroke, jedne za evanđeliste, a druge za pastire i učitelje, da pripremi svete za delo služenja, za izgradnju Hristovog tela, dok svi ne dođemo do jedinstva u veri i spoznanju Sina Božjega, do savršenog čoveka, do pune mere Hristovog rasta. Zahvaljujem svome Bogu kad god vas se setim. U svakoj svojoj molitvi za vas uvek se sa radošću molim zbog vašeg udela u evanđelju od prvoga dana do sada, uveren u ovo: onaj koji je u vama započeo dobro delo, dovršit će ga do dana Hrista Isusa. I za ovo se molim, da vaša ljubav sve više i više obiluje u spoznanju i svakoj pronicljivosti, da možete da prosudite šta je bolje i da budete čisti i besprekorni za dan Hristov, puni plodova pravednosti koji dolaze kroz Isusa Hrista na Božju slavu i hvalu. Iako bih ja i u telo mogao da se pouzdam, ako neko drugi misli da može da se pouzda u telo, ja još više. Obrezan 8. dana, iz Izraelovog naroda, iz Venjaminovog plemena, Jevrejin od Jevreja, po zakonu Farisej, po revnosti progonitelj crkve, po zakonskoj pravednosti besprekoran.
ali ono što mi je nekada bilo dobitak, to radi Hrista smatram gubitkom. Šta više, ja sve smatram gubitkom u poređenju sa onim što sve prevazilazi. S poznanjem Hrista Isusa, moga Gospoda, radi koga sam sve izgubio i sve smatram smećem, da bih dobio Hrista i u njemu se našao ne svojom pravednošću koja dolazi od zakona, nego onom koja dolazi kroz veru u Hrista, pravednošću koja dolazi od Boga na osnovu vere. Želim da upoznam Hrista i silu njegovog vaskrsenja i zajedništvo u njegovim stradanjima, postajući kao on u njegovoj smrti, ne bih li nekako stigao do vaskrsenja iz mrtvih. Nije da sam to već postigao ili da sam postao savršen, nego hitam dalje, ne bih li nekako dohvatio ono radi čega je Hristos Isus dohvatio mene. Ja, braćo, ne smatram da sam to već dohvatio, ali jedno činim, zaboravljajući ono što je za mnom, a pružajući se ka onome što je predamnom, hitam ka cilju, da dobijem nagradu radi koje me je Bog u Hristu Isusu pozvao na nebo. Svi, dakle, koji smo zreli, ovako razmišljajmo. Ako o nečemu i mislite drugačije, Bog će vam i to jasno otkriti. Sve mogu u onome koji mi daje snagu. A moj Bog će, po bogatstvu svoje slave u Hristu Isusu, zadovoljiti svaku vašu potrebu. Našem Bogu i Ocu neka je slava doveka. Amin. Zato i mi, od dana kada smo to čuli, ne prestajemo da se molimo za vas i da molimo Boga da se ispunite s poznanjem njegove volje sa svakom duhovnom mudrošću i razumevanjem, da živite dostojno Gospoda i da mu u svemu ugodite, da budete plodonosni u svakom dobrom delu, da rastete u spoznanju Boga, da se srazmerno njegovoj slavnoj moći osnažite svakom silom za svaku istrajnost i strpljivost, s radošću zahvaljujući Ocu koji vas je učinio dostojnima da imate udela u nasledstvu svetih, u svetlosti. On nas je izbavio iz vlasti tame i premestio nas u carstvo svog ljubljenog Sina, u kome imamo otkupljenje, oproštenje greha. On je slika nevidljivoga Boga, prvorođeni nad svim što je stvoreno, jer njime je stvoreno sve što je na nebesima i na zemlji, vidljivo i nevidljivo, bilo prestoli, bilo gospodstva, bilo poglavarstva, bilo vlasti. Sve je kroz njega i za njega stvoreno. On je pre svega i u njemu se sve drži na okupu. On je i glava telu, crkvi. On je početak, prvorođeni iz mrtvih, da u svemu bude prvi. Jer Bogu se svidelo da u njemu nastani svu punoću i da kroz njega, uspostavivši mir njegovom krvlju na krstu, sa sobom potpuno pomiri sve, bilo na zemlji, bilo na nebesima. Sada se radujem u svojim stradanjima za vas i u svom telu dopunjujem ono što nedostaje Hristovim mukama za njegovo telo, koje je crkva. Ja sam postao njen služitelj po nalogu koji mi je dao Bog, da vam objavim Božju reč u njenoj punoći, tajnu koja je vekovima i pokolenjima bila skrivena, a sada je objavljena njegovim svetima. Njima je Bog hteo da obznani koliko je među neznabošcima bogatstvo slave ove tajne, koja je Hristos u vama, nada u slavu. Mi njega objavljujemo, urazumljujući svakoga čoveka i poučavajući svakoga čoveka sa svom mudrošću, da svakog čoveka dovedemo do savršenstva u Hristu. Zato se ja trudim, boreći se njegovom delotvornom silom koja u meni silno deluje. Da im se uteši srce, da sjedinjeni u ljubavi dospeju do sveg bogatstva punog razumevanja, do spoznanja Božje tajne, Hrista,
u kome su sakrivena sva blaga mudrosti i znanja. Jer u njemu telesno prebiva sva punoća božanstva, a vi imate punoću u njemu koji je glava svakom poglavarstvu i vlasti. A sam Bog mira neka vas potpuno osvešta da vam sav duh i duša i telo budu besprekorno sačuvani za dolazak našega Gospoda Isusa Hrista. Veran je onaj koji vas poziva, on će to i učiniti. Ali Gospod je veran, on će vas učvrstiti i sačuvati od zloga. Ali vidimo Isusa, koji je bio učinjen tek malo manjim od anđela, ovenčanog slavom i čašću, zato što je pretrpeo smrt, da bi Božjom milošću okusio smrt za sve ljude. Da bi mnoge sinove doveo u slavu, dolikovalo je onome za koga i kroz koga sve postoji, da začetnika njihovog spasenja učini savršenim kroz stradanje. Uprimo pogled u začetnika i u savršitelja vere, Isusa, koji je umesto radosti koja je bila pred njim, podneo krst, prezrevši njegovu sramotu i seo s desne strane Božjeg prestola. Ali ti ostani u onome što si naučio i u šta si uveren, svestan od koga si naučio i da od malih nogu znaš sveta pisma, koja mogu da te učine mudrim za spasenje kroz veru u Hrista Isusa. Sve pismo je od Boga nadahnuto i korisno za poučavanje, za prekorevanje, za popravljanje, za odgajanje u pravednosti, da Božji čovek bude potpuno pripremljen za svako dobro delo.